svevišnjem Allahu subhanahu wa ta'ala i donosim salavat i salam na poslanika Muhammeda sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, na njegove časne i plemenite ashabe i sve one koji slijede put istine do sudnjega dana. Večeras sam odabrao da govorim o jednoj temi koja je uvijek aktuelna, ljubav prema Allahom poslaniku sallallahu alaihi wa sallam. Nažalost, muslimani danas mnogo više vole druge nekakve ličnosti u svijetu kojima baš nemaju nikakve veze sa vrijednostima, sa onim priznatim vrijednostima u islamu, nemaju nikakve veze sa moralom, naprotiv, nemoralni su mnogi od njih i tako dalje. Znači danas mnogi muslimani vole i obožavaju idole modernog doba. To je aktuelno, posebno kod omladine, idoli modernog doba. Kao što su nekakvi fudbaleri, pjevači, Ronaldo, Adriano, Toše, Pavarotti i ostali. Nažalost, muslimani veličaju i muslimani uzdižu puno više, znači mnogo više nego što veličaju, odnosno što poštuju i poštivaju i vole svoga poslanika Muhammeda alejhi salatu vesselam. Iako će svako danas potvrditi i kazati da više voli poslanika nego određene ličnosti modernog doba, međutim djela pokazuju sasvim drugačije. Ko je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem? Kakva je to ličnost i zašto ga vjernici vole? Činjenica mi danas čovjek koji voli različite osobe u svom životu, voli svoju djecu, što je normalno, voli svoje roditelje, voli svoje prijatelje, poneko voli svoju ženu, tako. Ali ovo je posebna ljubav. Ovo je ljubav koja se razlikuje od ovih ljubavi. Voljete Allahov poslanika je sasvim nešto drugo, jer su različiti od te ljubavi. Ko je Allahov poslanik alejhi salatu vesselam? Vi svi znate. To je jedan velikan čovječanstva. Velikan čovječanstva od Adema pa do sudnjega dana. To je ličnost koja zaslužuje najveće poštovanje, najveću pažnju, da se o njoj najviše govori, da se izučava njegov život, da se razgovara o tome zašto treba da se voli Allahov poslanik. To je veoma bitno. Jer nažalost i ta naša ljubav prema poslaniku alejhi salatu vesselam s vremena na vrijeme ona slabi, pa ne daj Bože nestaje. Zašto je opasno? Ako nestane te ljubavi, opasno jer time nestaje naše vjere. Jer ljubav prema Allahov poslaniku alejhi salatu vesselam je u stvari ljubav prema vjeri. I nestanak te ljubavi ili slabljenje te ljubavi znači nestanak vjere ili slabljenje vjere. Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, kao što znamo, je odabran Allahov rob, odabran time što ga Allah odabrao za poslanika. I odabran iznad svih odabranih jer je vjerovjesnik i poslanik cijelom čovječanstvu. Rahmetul lil alamin, odnosno milost cijelom čovječanstvu do sudnjega dana. Je Allahov miljenik. Znači on je pečat svih poslanika i vjerovjesnika. To je još jedan dodatni razlog zašto ga trebamo više voljeti i poštivati od drugih vjerovjesnika. I za njega nema poslanika, nema objave. On je posljednji poslanik koji je došao s objavom sa Kur'anom, koji je danas dan aktualan među nama sačuvan, onako kako je objavljen. On nam ga je dostavio i izveo je čovječanstvo iz tmina zablude i na svjetlo upute. Jer znamo da su to vrijeme u kojem se pojavio poslanik alejhi salatu vesselam, da su ljudi duboko zalutali, daleko zalutali u višeboštvo i idolopoklonstvo, počeli da obožavaju kipove, ljude i tako dalje. I znači čovječanstvo je bilo velika opasnost i ukazala se potreba da se pojavi poslanik. Jer poslanici nisu dolazili onako jedan za drugim bez potrebe. Tada se pokazala potreba da dođe poslanik. I to ona je bila Allahova odredba da je to zadnji poslanik, nakon kojeg više nema poslanika. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je najpotpunija ličnost među ljudima, najsavršeniji među ljudima, najbolji od svih ljudi, je Allahov miljenik. Dovoljno samo ove činjenice da se malo više pozabavimo ovom ličnošću. Da malo vidimo zašto trebamo voljeti Allahov poslanika i koliko ga uistinu. Prvo pitanje koje nam se nameće jeste zašto volimo Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Postoji više razloga, postoji više motiva te ljubavi. Prije svega ljubav prema Allahovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem proizilazi iz ljubavi prema Allahu dželešanu, prema našem stvoritelju. Onaj ko voli Allaha, on će voljeti poslanika, Allahovog miljenika, odabranika. Allah je osnova svake naše ljubavi. Vjernik može da voli samo u ime Allaha i da mrzi samo u ime Allaha. To su znači osobine pravi vjernika. Volimo samo u ime Allaha i radi Allaha i mrzimo samo u ime Allaha i radi Allaha. Mrzimo zlo radi Allaha. Znači, uzvišeni Allah je osnova ljubavi, svake ljubavi, i zato onaj ko voli Allaha radi ljubavi prema Allahu voli njegovog miljenika i odabranika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Mi volimo ga radi Allaha prije svega, jer Allah ga voli, a mi treba da volimo ono što Allah voli. Kaže uzvišeni subhanahu wa ta'ala, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, kul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'un. Reci im Muhammede, ako Allaha volite, mene slijedi. I Allah će vas voljeti grijehom oprostiti, tako dalje. Sura Al Imran 31. ajet. To je znači prvi motiv. Volimo poslanika sallallahu alejhi ve sellem zato što ga Allah voli i volimo ga radi Allaha. Kao što volimo svakog vjernika koji je Allahu pokoran
koji voli Allaha i poslanika, mi ga volimo radi toga. To je ta ljubav koji nema, znači, među drugim ljudima. To je posebna ljubav. Drugi motiv je to što Allah voli poslanika i što ga je odabrao od svojih robova za uzvišenu misiju poslanstva. Jer ono što je najvrijednije danas na svijetu jeste Božja objava, Božja istina. To je najvrijednije. Jer je to ljude izvelo na pravi put. Svaka druga knjiga, svako drugo štivo je manje vrijedno. Ne može se porediti sa Kur'anom. Kur'an je najbolja knjiga koja postoji na zemlji. To je istina. Hak od početka do kraja. Jer Kur'an je hak, istina od početka do kraja. Lažu je strana, znači lažu ne prilazi ni s jedne ni s druge strane. Nepoznata je laž. Voljeti ono što Allah voli je sastavni dio ljubavi prema Allahu. Prenosi se od Vasile ibn Eshar, kaže, čuo sam Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve selleme da kaže: Allah je odabrao Kinane od potomaka Ismailovi. Kinane je jedan, znači, ogranak od potomaka Ismailovi, Ismaila alejhi selam. Od Kinane je odabrao Kurejš, pleme Kurejš. Od Kurejša je odabrao Benu Hašim, porodicu poslanikovu, a mene je odabrao od Benu Hašima. Hadis bilježi Muslim. Znači ovaj hadis potvrđuje da je poslanik alejhi selatu vesselam odabranik svjetova, najodabraniji među svim ljudima. Zato ga Allah odabrao za ovu misiju, najuzvišeniju misiju. U drugom hadisu, kojeg prenosi Ebu Hurajre radijallahu anhu, stoji da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: ja ću na sudnjem danu biti velikan, odnosno prvak sinova Ademovi. Velikan ili prvak. Prvi kome će se kabor otvoriti, je nakon proživljenja, i prvi koji će šefat činiti i prvi kome će šefat biti primjen. Hadis bilježi Muslim, također. Znači, poslanik alejhi selatu vesselam je velikan čovječanstva, velikan sinova Ademovi. Prvi kome će se kabor otvoriti, prvi koji će šefat činiti za uzimačite za svoje sledbenike i prvi kome će šefat biti primjen. To je velika, to je posebna počast poslaniku alejhi selatu vesselam. Muhammed alejhi selatu vesselam je odlikovan na svim ostalim poslanicima u mnogim stvarima. Posebno i potom među odabranim on je najodabraniji. On je milost svim ljudima. On je rahmetul lil alemin. On je milost za svakog, ali su vjernici, njegovi sledbenici iskoristili tu milost zato što su ga primili za poslanika. On je poslan cijelom čovječanstvu, za razliku od prethodnih poslanika, koji su bili poslani samo svome narodu ili svome plemenu. A Muhammed alejhi selatu vesselam je poslanik svim svjetovima do sudnjega dana i svim narodima. I zato postoje dvije vrste ummeta. Kaže ummet Muhammedu, onaj kome je poslan, a to je cijelo čovječanstvo, i ummet onaj koji slijedi Muhammeda. To su muslimani, oni koji su Muhammed alejhi selatu vesselam priznali za svoga poslanika. Zato je poslanik alejhi selatu vesselam kazao: svi moji sledbenici će ući u džennet, osim oni koji to odbiju, pa su pitali Allahov poslaniče ko to odbija. Kaže, oni koji mi budu slijedili, oni će ući u džennet, oni koji ne slijede, oni to odbijaju. Također prenosi Ebu Hurajre radijallahu anhu da je neko rekao Allahovom poslaniku sallallahu alejhi ve selleme: dovi protiv mušrika, uči dovu protiv njih, a on mu odgovori: nisam poslan da proklinjem, nego sam poslan samo kao milost. Samo kao milost. Nažalost, kod ovog hadisa malo ćemo se zadržati. Postoji pogrešno shvatanje kod mnogih muslimana da je poslanik alejhi selatu vesselam poslan da ubija ljude sa sabrom. Navodeći na hadis: poslan sam da vas koljem. Ima jedan hadis koji nažalost mnogi pogrešno razumijevaju. Poslan sam da vas koljem. I sad tu uzima i taj dio hadisa bez povoda, bez okolnosti, to je kaže. Ovo je tako. Kolji redom. To je prije svega znači pogrešno razumijevanje vjere i pogrešno prezentiranje, predstavljanje vjere ljudima. Čak i nemuslimanima, pa mi trebamo ponuditi milost ovu koju poslanik alejhi selatu vesselam dostavio čovječanstvu. Ponuditi milost drugima. Se kaže, poslan sam kao milost svjetovima da izvedem ljude iz zablude, da izvedem na pravi put. I mušrici su bili mušrici. Pa je poslanik došao da ih izvede. I mnogi Perzijanci i mnogi Bizantici su bili na krivom putu. Pa su prihvatili islam, narodi prihvatili islam, spasili se zablude. Jel? Tako isto svima treba ponuditi istinu. Što se tiče ovog hadisa, poslanik alejhi selatu vesselam ga uputio jednoj skupini Kurešija koji su ga provocirali, mučili kod Kabe, koji su ga zlostavljali. Njima je to uputio. Znači ovaj hadis nije općenitog značenja, da kada je došao sa vam da vas uništavam, ubiti. On je uputio njima to. Htio im je pokazati zube i htio im se suprotstaviti nakon zlostavljanja i onog maltretiranja kod Kabe, njima je rekao: ako nastavite tako, u tom smislu gotovi ste, glave gubite, jer nećete dozvoliti da me ponižavate. To je razumijevanje shvatanja hadisa. Kaže, što se tiče poslanika alejhi selatu vesselam, on je još po mnogim stvarima odabran iznad svih ili među svim poslanicima. Dato mu je 5 stvari koji nisu date nijednom poslaniku. 5 stvari koji nisu date nijednom poslaniku. Prvo, potpomognut je strahom protiv neprijatelja na razdanju od mjesec dana hoda.
Njegov neprijatelj ga se bojao, njegove vojske na razdalju od mjesec dana hodao. Kaže, cijela zemlja mu je učinjena mesdžidom, odnosno čistom. Gdje god sledbenika moga umeta zatekne namaz neka klanja. To nije bilo, znači, prethodnim poslanicima. Oni su morali obavljati molitvu, odnosno namaz na posebnim mjestima. Kaže, dozvoljen mu je ratni plijen, a nije bio dozvoljen jednom poslaniku prije njega. Dat mu je šefat za uzimanje, pravo za uzimanje, zagovorništvo i svaki od poslanika je bio poslan samo jednom narodu, a on je poslan svim ljudima. Ovo je 5 stvari po kojima se poslanika alejhi salatu vesselam odlikuje nad ostalim poslanicima. Treći motiv ili razlog što volimo poslanika alejhi salatu vesselam, ovu posebnu ličnost, jeste njegova blagost i milost prema svom umetu. Opet se vraćamo na ono, s kojim ciljem je došao poslanik alejhi salatu vesselam. Nije došao da ljude uništava, da ih plaši, nego da izvede na pravi put. Kaže, blagost i milost prema svome umetu i njegovo nastojanje, njegov maksimalni trud da ih izvede na pravi put i spasi propast. To potvrđuje poslanikov život, njegova sira, da se maksimalno trudio da svoj umet, odnosno da oni kojima je poslan, da izvede na pravi put. Ne da im pomogne da ostanu u zabludi, da ih i dalje gurne, da ih gurne u zabludu, nego da im pomogne da iziđu na pravi put. Kaže, poslanik alejhi salatu vesselam je skoro sebe uništio zbog toga što ljudi nisu htjeli vjerovati. Bilo mu je teško, toliko mu je bilo stalo da ljudi vjeruju, jer je znao da je to istina. Zamislite kad vi znate nešto da je istina, vi to nekom nudite, nudite mu da to prihvati, a on to ne želi jer ne vidi da je istina. Znate kako je teško čovjeku, neko hoće da ga ubije, da ne može ga ubiti. I bilo mu je teško, zato je uzvišen Allah reagovao, objavio ajet povodom toga. Pa kaže, uz billahi min šejtanir racim, la'allaka baqi'un nafsaka alla yakunu mu'minin. A zar ćeš ti sebe uništiti što ovi neće da vjeruju? Allah ga je tješio, govorio, nemoj uništavati sebe, svoje zdravlje, svoj život, time što će se brinuti za njih što neće da vjeruju. To je njihova stvar, tvoje samo da prenosiš. Pa kaže u drugom ajetu, لَقَدْ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مِنْ أَنْفُسِكُمْ عَزِيزٌ عَلَيْهِ مَا عَنِتُمْ حَرِيصٌ عَلَيْكُمْ بِالْمُؤْمِنِينَ رَءُوفٌ رَحِيمٌ. Kaže, došao vam je poslanik, jedan od vas, teško mu je kada ste u mukama. Teško mu je kada ste u mukama, jedva čeka da pravim putem krenete, a prema vjernicima je blag i milostiv. Ovdje se opet vraćamo na njegov odnos prema čovjeku općenito, a prema vjernicima posebno. Poslanik alejhi salatu vesselam bio prema svima blag, čak prema životinjama, bio milostiv prema životinjama, a najveću blagost i milost ispoljavao prema vjernicima jer oni to i zaslužuju. U njegovim nastupima, u njegovom odnosu prema ljudima nije bilo grubosti i osorosti. Nije bilo grubosti, žestine, osim u određenim momentima kada je to situacija zahtijevala. Ali u većini slučaja poslanik alejhi salatu vesselam bio blage naravi i ljudima, znači prema ljudima se odnosio lijepo. Zato imamo hadise koji potvrđuju poslaniku alejhi salatu vesselam milost i brigu za svojim umetom. A oni su mnogobrojni, navest ću samo neke od njih. Kaže Ebu Hurajra radijallahu anhu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: svaki vjerovjesnik je imao dovu koja je uslišavana. Svaki vjerovjesnik imao pravo na dovu koja će sigurno biti uslišana, jel? Pa je svaki od njih požurio da iskoristi svoju dovu. Kaže, a ja sam svoju dovu sačuvao za šefat mome umetu, odnosno za zauzimanje, zagovorništvo za umet na sudnjem danu, kad će biti uslišano, kao što sam spominjao u prethodnom hadisu. To će, ako Bog da, biti za one sledbenike moga umeta koji umru, a Allahu nisu saučesnika prepisali. To će biti za sledbenike moga umeta koji umru, a Allahu nisu pored Allaha obožavali druge bogove, nisu mu širk činili. Znači to je jedan minimum. Poslanik alejhi salatu vesselam se zauzima za sve. Pa čak i za velike griješnike. Oni okorjene griješnike koji nisu činili širk, ali su bili griješnici. Bili nemarni prema vjeri. I svi ovi hadisa koji smo citirali do sada vidimo neizmjernu milost, širokogrudnost poslanika alejhi salatu vesselam prema svim ljudima. Jer je glavni cilj, osnovni cilj je ljude spasiti, ne uništiti. Spasiti ljude. Četvrti motiv ljubavi prema Allahu poslaniku alejhi salatu vesselam je činjenica da je svoj umet uputio na svako dobro. Na svako dobro kojim se postiže Allahovo zadovoljstvo i upozorio na svako zlo koje izaziva Allahovu srdžbu, poniženje i kaznu na onom svijetu. Znači, Kur'an nam je dostavljen. Imam poslanikov život, cjelokupni njegov život, čak i prije poslanstva, kako je živio, njegove osobine, njegovo djetinjstvo. Sve je zabilježeno, sakupljeno zbirkama hadisa. Imamo njegov kompletan život. I najsitniji detalji života, kako je jeo, kako je spavao, kako se zabavljao sa svojim prijateljima, sa svojim porodicom i tako dalje. Upozorio je na svako zlo. I na svaka vrata koji dolazi zlo. A uputuje na svako dobro koje nas može dovesti do spasa. To je velika milost, velika blagodat. Danas nam ništa nije nepoznato. Ništa nam nije nepoznato. Samo onaj ko želi pravi put, on ga može i naći i doći do dženeta nije teško. Malo truda treba. Samo malo truda. Zato je to je jedan od glavnih motiva zašto volim poslanika alejhi salatu vesselam. Zamislite koliko ste zahvalni čovjeku koji vam kaže nemoj tuda da ideš, jer tim putem opasan je, recimo u naše minskoj polje i svatica, ti htio da ideš tuda. I ti poslije kad te upozorio, shvatiš u kakvoj su opasnosti bio i on ti ukazao i vratio se.
I onda sam mu zahvalan, tako? Ili čovjeku koji ti je pomogao u životu, pa te uputio na, recimo, u korisnu školu, koja tebe odgovara tvojim afinitetima, pomogao ti, uputio te, izveo te, što kažu, odgojio te. Koliko sam mu zahvalan u životu? To su prije svega naši roditelji ili neki naš prijatelj, tako da. Ponos i vlast na zemlji i sreća i uživanje na onom svijetu zavisi od slijeđenja njegovog puta. Ponos i vlast na ovom svijetu i sreća, također sreća i na ovom svijetu i uživanje na onom svijetu zavisi od slijeđenja njegovog puta. Onaj ko slijedi put i pravi poslanika alejhi salatu vesselam, a to je životni put, nije to samo klanjati post i time slijedi poslanika alejhi salatu vesselam, nego da uzmemo njegov put kao put života. Ko slijedi taj put, on će uspjeti na dunjalku i na ahiretu. Postiće sreću na dunjalku i na ahiretu. Kao potvrdu ovoga uzvišen Allah kaže, e'udhu billahi minash shaitanir rajim, men amila salihan min zakarin aw untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyibah wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Kaže onome koji čini dobro, bio muškarac ili žena. Vidimo znači u islamu su svi ravnopravni, i muško i žensko, u pitanju pravo puta, dženeta i džehennema. Nije niko zakinut, kao što hoće neki da kažu i da podvali muslimanima da je žena zapostavljena. Nije. Žena ima svoje prava. Žena je ravnopravna u islamu. Kaže onome koji čini dobro, svako dobro, je li bio muškarac ili žena, a vjernik je, ovo je uvjet, mi ćemo dati da proživi lijep život i doista ćemo ih nagraditi boljom nagradom nego što su zaslužili. Mi ćemo im dati da prožive hayatan tayyiba, lijep život na ovom svijetu. To ne mora biti lijep život u smislu da je čovjek bogat, da neće imati iskušenja na dunjalku, nego će imati lijep život kao mu'min, imaće punu dušu, duševno zadovoljstvo, puno srce imana, znači zašto živi, to je rahat, kad čovjek zna zašto živi, kad nađe smisla svom životu, on je onda, njegov život je lijep. Bez obzira bio bolestan ili zdrav, bio imućan ili manje imućan, on osjeća slast na pravom putu i vjeri, to mu je najveće bogatstvo i to je lijep život, hayatan tayyiba. Nije lijep život u onoga ko ima bogatstvo, ima sve, ali ne vidi smisla u života, on ne zna uopće zašto živi. Nije to lijep život, to je muka, Znači on je taj koji je čovječanstvo uputio uz pomoć svoga gospodara, na pravi put nakon što je živjelo u neznaboštvu i slijepoj zabludi. Zamislite da je onako nastavilo kako je bilo krenulo prije poslanika alejhi salatu vesselam, u tom periodu neznaboštva. Čovječanstvo bi ubrzo propalo, stradalo. Zato se kaže on je milost svjetan. Da nije bilo poslanika koji je zaustavio to zlo koje se širilo, neznaboštvo i druge pojave i porodice koji se pojavili u to vrijeme, čovječanstvo bi stradalo. Veličinu ove blagodati upute. Zna samo onaj koji je dokučio razliku između upute i zablude, džahlijeta i islama, Allahu i zadovoljstva njegove srpi. Svi oni koji su živjeli, znači jedan dio života u zabludu, u neznanju, u džahlijetu, u grijesima, pa ih Allah uputio na pravi put. Oni znaju da cijene uputu. Oni znaju da cijene uputu, koliko je uputa značajna i koliko je vrijedna i cijene najviše na svijetu. Vrijednija im od svega, od svog bogatstva koje imaju. Kaže ova blagodat koja više vrijedi od svega na dunjalku. I onaj koji je dokučio ovu blagodat, još je više zavolio poslanika Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, koji je dostavio tu blagodat. Zavolio je poslanika svim srcem i dao mu prednost nad svim drugim, kao sam rekao, nad svojim metkom i svim ostalim stvarima na svijetu. Allah i poslanik su mu na prvom mjestu, jer bez toga je propao. Onaj ko nema upute, odnosno zahvaljujući Allahovoj milosti i poslaniku alejhi salatu vesselam kao dostavitelj te upute, on je gubitnik, bez obzira koliko bio bogat, pametan, ugledan, tako da, on je gubitnik. Zbog toga sad sahabe Allahov poslanika, alejhi salatu vesselam, najviše volili poslanika, oni su ga najviše volili, oni su živjeli sa njim, bili su džahlijeti, neznaboštvu, a oni su lično se uveli u njegovu vrijednost, njegovu veličinu, i oni su ga najviše voljeli. Zato su, uveliko, mnogi plakali za njim kada je umro. Omer nije htio da prizna da je umro. Nije mogao da vjeruje da je poslanik alejhi salatu vesselam umro, pa je htio da, kaže, koliko kaže da umro, ja ću glavu skinuti. Nisu mogli da vjeruju da su izgubili tu osobu, da su izgubili tu ličnost. Nakon što je došao islam, spoznali su razliku između tmina, zabude i svjetla upute, pa se čvrsto prihvatili islama. Kao i svi oni, znači poslije poslanika alejhi salatu vesselam koji su živjeli, koji žive, koji su uvidjeli gorčinu i odvratnost džahlijeta i griješenja i zabude, koje je Allah uputio, onda su prihvatili čvrsto islama, pa ga ne daju. A mnogi ne razumiju šta je on, šta im je, obdala. Ne daju islama, pa ni onu najmanju zehricu islama. Šta ste naveli, šta ste navalili, polako, ne razumiju. Oni, znači, koji su bili u zabludi, koji se prihvatili iskreno vjere, mnogi ih ne razumiju, pa čak i njihovi roditelji. Mnogi od vas ili od nas to doživjeli doživljavno. Zato kaže uzvišen Allah subhanahu wa ta'ala: Ja ayyuhalladhina amanu istajibu lillahi wa lirrasuli idha da'akum lima yuhyikum. O vjernici, odazovite se Allahu i poslaniku kada vas pozovu onome što će vam život dati.
što će vam život dati, odnosno što će vam dati smisao u vašem životu, to je istina, to je islam. Odazovite se tome, prihvatite to, da će smisao u vašem životu. Ona stvar koja nema smisla, ona je bezvrijedna. Tako i naš život ako nema smisla, on je bezvrijedan, a život bez vjere nema smisla. Ako čovjek voli svoje roditelje zbog toga što su oni uzrok njegovog postojanja i što su mu u djetinjstvu pružili svaku pažnju i brigu, poslanik je onda preči da se voli, jer je on čovjeku omogućio da se okoristi svojim životom. I roditelji su nam dali život, ne direktno ali indirektno. Allah je taj koji daje život i dušu. Ali roditelji su uzroci našeg dolaska na ovaj svijet. Znači, preči je on da se voli poslanika alejhi selatu vesselam, jer on dao smisao u našem životu. Omogućio da čovjek iskoristi taj život koji smo mi dobili od roditelja. Da iskoristi život i dušu. Jer onaj ko nema vjeru nije iskoristio život. Propao bi. Da čovjek ne vjeruje i ne slijedi poslanika sallallahu alejhi ve sellem, bio bi na stepenu životinje ili još niže, kao što je bio kada je bio bez vjere. Po čemu se razlikuje čovjek od životinje? Razlikuje se prije svega po razumu, razmišlja, životinja ne zna razmišljati, i razlikuje se po tome što kada prihvati vjeru, onda je pokoran je Allahu, razlikuje se znači po vjeri, po duhovnoj strani života. Životinja ima samo materijalnu stranu, jede, pije, znači zadovoljava te svoje potrebe i to čovjek isto ima, to je životinjski dio čovjeka. Ako nema duhovnog aspekta života, vjere, onda je čovjek na nivou životinje ili još gori. Kur'an kaže inhum kel en'am bel hum ebad. Kaže oni su kao stoka, na nevjernike. Oni su kao stoka i još su gori od njih, još u većoj zabludi. Jer stoka nema razuma, životinja nema razuma, čovjek ima i odbijesti. O tome je se razlika. Peti motiv ljubav prema Allahu poslaniku sallallahu alejhi ve sellem je to što mu je Allah podario plemenita svojstva i visok moral koji ga uzdiže i odlikuje na svim drugim ljudima. Mi u našem životu volimo ljude koji su blagi, plemeniti, koji su lijepog ahlaka, koji su blagi naravi, tako dalje. Svako ih voli, osim oni koji su pokvarni. Zamislite sad Allahu poslanika alejhi selatu vesselam, kakav je on bio. Ako čitamo njegov životopis, uvjerit ćemo se da je uistinu posjedovao visok moral. Praštao je ljudima kada je mogao da ih kazni. Mnogi su ashabi družili sa njim dugo, godinama, a nikad im nije rekao, nikad ih nije ukorio, nikad ih nije uvrijedio. Znači posjedovao visok moral, okitio se plemenskim vrlinama i zato ga uzvišen Allah hvali u Kur'anu zbog toga. Pa kaže, euz billahi minash shaitanir rajim, wa innaka la'ala khuluqin azim, jer ti si zaista najljepši narod, ti si veliki narod. A kaže Aisha radijallahu anha kana khuluquhu Kur'an, kaže njegova narav je bila Kur'an. U stvarnom je svom životu prakticirao Kur'an i on je živio Kur'an. Znači bio jednostavno ličnost koja je kod sebe objedinila sve moralne vrline i osobine. To će priznati čak i nemuslimani, oni koji izučavaju njegov život. Priznaće da je bio izuzetna ličnost. A mi inače volimo takve ljude, pa onda još je preče da volimo poslanika alejhi selatu vesselam. Znači ovo su najvažniji motivi ljubav prema Allahu poslaniku. Najvažniji motivi, iako ima drugih motiva, večeras ćemo se zadovoljiti samo sa ovim što smo nabrali. Iako ova ljubav, draga braćo, postoji u srcu svakog vjernika, ljubav prema poslaniku. Ne možemo zamisliti vjernika da ne voli poslanika. Neko više, neko manje. Onaj ko voli više poslanika alejhi selatu vesselam, a vidjet ćemo u čemu se ogleda ta ljubav, njegova vjera jača. On je iskreniji u svoj vjeri. Međutim, ova ljubav ona slabi zbog grijeha naših. Ona slabi zbog naših grijeha i zbog zaokupljenosti čarima ovoga svijeta. Pa je neophodno da se pridržavamo onoga što će održati tu ljubav i što će je povećati. Neophodno u životu. U životu, znači ovaj život inače dinamičan. Kreće, sve se mijenja, kreće. Tako da neke stvari ako se ne obnavljaju, one slabe, one se vraćaju unazad. Nema ništa da se postigne i da stoji. Limen šaja minkum en yataqaddama aw yata'akhkhar. Za one od vas koji žele da napreduju ili da nazaduju. Nije rekao uzvišen Allah da stanu ili naprijed ili nazad. Jer ako stanemo, idemo nazad. A to moramo uvijek naprijed. Prije svega, da bi ojačali našu ljubav prema poslaniku alejhi selatu vesselam, moramo se prisjećati njegova života, čitanju sire, knjiga o njegovom životu, jer i ovi današnji, u današnjem životu ljudi, kad neko voli, samo traži da o njemu čitaju. Kad neko voli neku ličnost, osobu, svoje idole koje smo spominjali, samo daj da o njemu nešto pročitaju. Ko je, šta je, kako se nosi, kako živi, šta voli, šta ne voli, da ga im slijedi maksimalno u tome. Tako i mi trebamo, kada u pitanju naš poslanik Muhammed alejhi selatu vesselam, da čitamo njegovu siru. Ako musliman ne poznaje dovoljno poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kao što ga mnogi ne poznaju danas, njegovo zalaganje, da nam dostavi vjeru, znači, njegovo mjesto kod Allaha, njegove vrline, onda će njegova ljubav prema poslaniku biti slaba. I ona će se slabo očitovati u njegovom životu. Mi znamo da je poslanik, da ga je rodila majka Emina i da je rođen od Emine i Abdullaha, da je bio poslanik i još neke detalje života i onda nismo da je to dovoljno. Nije dovoljno. Sve ovo, da bi nam ta ljubav prema poslaniku bila jaka, moramo sve ovo poznavati čemu smo govorili. Zato je neophodno da što više čitam njegovu biografiju njegovih ashaba, njegov život svakodnevno, jer to zaboravljamo. Vi se sjećate, jer mnogi se sjećaju kada je išla
95. čini mi se, te godine kad je izašao Zapečešćeni dženevski napisak, prva knjiga koja opširno govori o poslanikovom životu, vjerodostojno, ljudi su je, džaba se je dijelila, pa svako uzimao, svako je imao, ljudi su je pili, iščitavali više puta. Međutim, nakon 3-4 godine čovjek to poboravi, treba to obnavljati, treba više puta čuti, ne jedno. Treba obnavljati, jer čovjek je sklon zaboraviti. Znači, isto tako, trebamo izučavati njegovu uputu i zanimati se njegovim sunnetom. To jeste kakva je bila njegova vjerska praksa, njegov sunnet, ono o čemu često govorimo. Trebamo izučavati njegov sunnet, detalje, kako riječi, tako i djela. Onaj koji izučava sunnet Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i sprovodi ga u praksi, on je ubijeđen da ide istim putem kojim je hodio i on, poslanik alejhi salatu vesselam. On je ubijeđen i osjeća tu slavu. I on je svojim srcem i mislima živi sa prvom generacijom muslimana, sa ashabima koji su živjeli sa Allahovim poslanikom alejhi salatu vesselam. Znači mi smo daleko od tog vremena, prije 1400 nešto godina. Poslanik je umro alejhi salatu vesselam i ashabi su kao generacija izumrli. Međutim, mi slijeđenjem njihovog puta, prakse, mi živimo sa njima i srcem i mislima. I to je taj osjećaj koji se ne može opisati osim, ako se doživi. Također trebamo spoznati Allahove blagodat prema nama zbog toga što nam je poslao Muhameda sallallahu alejhi ve sellem sa Kur'anom koji je svijet ispunio svjetlom i pravdom nakon što je bio obavijen sminom i nepravdom. Kaže uzvišeni Allah: "Kad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin yahdi bihi Allahu man ittaba'a ridwanahu subul salam wa yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nuri bi idni rabbih wa yahdihim ila siratin mustaqim." Kaže od Allaha vam dolazi svjetlost i knjiga jasna kojom Allah upućuje na puteve spasa one koji nastoje da steknu Allahovo zadovoljstvo, izvodi ih po volji svojoj i smina na svjetlo i pravom putu ih upućuje. Moram biti svjesni te velike Allahove blagodati. Jer biti u zabludi, to je propast. Čovjek kad je u zabludi, on je propašten. Također trebamo donositi salavat i selam na Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem, vama je to poznato, to je ono što najviše veže čovjekovo srce za Allahov poslanika, svakodnevno. To je ono što nam je lahko jezikom, pa nas posjeti na Allahov poslanika i jača tu vezu, znači tu ljubav prema njemu. Jer ga se tako najčešće sjeća. Jer mi rijetko čitamo njegovu siru da bi ga se sjetili. Ali kada ga spominjemo sallallahu alejhi ve sellem na svakom koraku i u raznim momentima u životu, znači svakodnevnom životu, tako ga se sjećamo i tako obnavljamo našu ljubav prema njemu. Mnogi hadisi, kao što znate, postiču na donošenje salavata na Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, a jedan od njih prenosi Muslim od Ebu Hurajre radijallahu anhu, da Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Men salla alayya wahidatan sallallahu alayhi biha 10." Kaže ko na mene donese jedan salavat, ko kaže jedan put donese salavat, kaže Allah će na njega donijeti 10 salavata. Šta su salavati od Allaha? Salavati od Allaha su oprost. To jest 10 puta ću Allah oprostiti zbog jednog salavata koji je donio poslanika sallallahu alejhi ve sellem. A u drugom hadisu kaže poslanik alejhi salatu vesselam, u čijem društvu se spomene pa ne donese na mene salavat, on je škrtat. Znači onaj u čijem se društvu spomeni, pa on ne donese na mene salavat, on je škrtat. Ova ljubav koju govorimo večeras na poslaniku alejhi salatu vesselam, je li ta ljubav, je li ona dobrovoljna ili je obavezna? Ova ljubav koju govorimo, ona može biti i obavezna i dobrovoljna. Odnosno možemo je podijeliti na dva dijela. U osnovi ona je obavezna. Pa to potvrđuje ajet kojem uzvišeni Allah dželle šanehu kaže: "E'udhu billahi minash shaitanir rajim. قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين." Poznati ajet kojem uzvišeni Allah dželle šanehu kaže: "Reci, ako su vam očevi vaši i sinovi vaši, braća vaša i žene vaše i porodice vaše, imanja vaša koja ste stekli, trgovačka roba za koju strahujete da neće prođe imati i kuće vaše u kojima se prijatno osjećate, sve napravilo ono što čovjek voli na dunjalu. Sve napravilo, ovo što je čovjeku najdraže na dunjalu. Ako vam sve to bude draže od Allaha i njegova poslanika i borbe na Allahovom putu, pa pričekajte dok Allah svoj odluk ne donese, Allah griješnike neće uputiti na pravi put. Normalno da čovjek voli, kazali smo, i svoju braću, i žene, i djecu, i kuću, i imetak da voli, ali ta ljubav ne smije preokupirati njegov srce. Zato se vodi stalna borba u čovjeku. To je ključna borba u čovjeku. Da njegovim srcem ne zavlada nešto drugo mimo ljubavi prema Allahu i njegovom poslaniku, odnosno prema istini. To je ključna borba. I čovjek je non stop vodi, ne smije popustiti u tome. Ne smije kada ja sam pobjedio šejtana, sad mi je draže Allah nego imetak i onda se opusti i šejtan ga polako zavodi, polako ga napada sa svih strana i onda čovjek se prene u situaciji kad više ne može da se izbavi, teško mu se izbavi. Zato ta borba je svakodnevna, neprestana. I ona se pojavljuje u čovjekom srcu. Čovjek je takav. Njegovo srce okreće se. Ako nismo budni, ako svakodnevno ne pazimo, onda ta ljubav prema svim ovim stvarima koji mogu biti pogubne za nas, može da nas savlada, da nas ukopa i da nam, ne daj Bože, vjera, odnosno Allah i njegov poslanik, ali salatu vesselam budu na drugom, na trećem ili nekom drugom mjestu. To je opasno. Zato je danas ovako stanje muslimana.
Nije im ljubav prema Allahovom poslaniku, nije im hatur Allahovom poslaniku na prvom mjestu. Zbog toga je takav odnos prema vjeri. Zbog toga nam se sve dešava ovo, jer to su posljedice tog nemara prema vjeri. Neko će kazati nije istina da je to razlog zaostalosti muslimana i ovakvo stanje. Istina je to, ne može niko negirati. Jer iz tog razloga proizlaze svi drugi. To je osnovni i glavni razlog. Ako zapostavimo vjeru, onda smo zapostavili mnogo što je u svom životu. Zato kaže poslanik alejhi selatu vesselam, hadis koji prenosi Buharire, kaže فَوَلَّذِي نَفْسِي بِيَدِهِ لَا يُؤْمِنُ أَحَدُكُمْ حَتَّى يَكُونَ أَحَبَّ إِلَيْهِ مِنْ وَالِدِهِ وَوَلَدِهِ. Tako mi orgajući ruci moj život, neće biti pravi vjernici dok vam ja ne budem draži od vaših roditelja, od vaše djece. U kojem smislu? U smislu da dajemo prednost poslanikovom putu i propisima i vjeri s kojim je došlo, da dajemo prednost nad čak i našim roditeljima, našom djecom. Ako nas naši roditelji odvraćaju od pravog puta, a to ima takvih slučajeva dosta, ili naša djeca, ne smijemo im dati prednost, pa udovoljiti njima, a zapostaviti vjeru i narušiti vjeru. Pa čak ako se radi o roditeljima i djeci. U osnovi znači ne postoji vjernik koji u svome srcu nema nimalo ljubav prema Allahovom poslaniku. Ne postoji vjernik, svi rekao sam volimo Allahovog poslanika alejhi selatu vesselam, a tu ljubav moramo održavati i jačati. Postoje dvije vrste ljubav prema poslaniku alejhi selatu vesselam, a prva je ljubav koja je fard, obaveza. I ona povlači prihvatanje svega onoga što je došlo poslanik alejhi selatu vesselam od Allahove vjere, potpuna poslušnost i pokornost njemu, njegovo slijeđenje, izvršavanje njegovih naredbi i otklanjanje zabrana i bez ovoga nema vjere, nema imana. To je obavezna ljubav. Ta obavezna ljubav povlači ove stvari. To je ovo što se spominje u prethodnom hadisu. Ako nam ovo ne bude draže od naših roditelja, od naše djece, onda nismo pravi vjernici. Upitan je uopće naš iman, naša vjera. Druga ljubav je ljubav koja je pohvalna, koja je vrlina. Ako se nađe pri čovjeku, onda je to vrlina. I povlači slijeđenje poslanika u njegovom ahlaku, moralu, jelu, piću, na filama, odnosu prema ženama, komšijama, iščitavanje njegove biografije sire, o ponašanju poslanika u njegovoj skromnosti prema ovome svijetu i želji za onim svijetom. Ova ljubav je pohvalna, to nije obavezna ljubav. Mi ne moramo biti skromni kao što je bio skroman poslanik alejhi selatu vesselam. Ne moramo postići onaj nivo morala koji ima poslanik alejhi selatu vesselam, ali on nam je uzor na koji se ugledamo i kojim težimo. Ne možemo ni dostići taj nivo. Postoje pokazatelji i potvrda te ljubavi. Mi govorimo o toj ljubavi i svako će kazati ja volim poslanika alejhi selatu vesselam. Međutim, postoje pokazatelji i potvrda te ljubavi. Iako znači ljubav je djelo srca. Mi kada volimo, ne volimo rukama čovjeka, volimo ga svojim srcem, svojom dušom. To je djelo srca. Ipak neophodno je da se pokažu njeni tragovi u riječima i djelima. Znači u našim djelima i riječima neophodno je da se pokažu tragovi te ljubavi. Mnogi tvrde da vole Allahu poslanika alejhi selatu vesselam, međutim njihova djela i njihov odnos prema njegovom putu i praksi govore da je njihova ljubav slaba ili je nema nikakva. Znači nije dovoljno samo da tvrdimo ili kažemo mi volimo Allahu poslanika. Treba to pokazati, treba to dokazati. Prije svega najvažniji pokazatelj i potvrda ljubavi prema Allahovom poslaniku su na prvom redu slušanje i pokoravanje, odnosno pokornost i slijeđenje poslanika. I to je najupečatljiviji dokaz ljubavi prema njemu. Onaj ko ne slijedi poslanika kaže da ga voli, on laže. On laže. Ako je uzvišeni Allah učinio slijeđenje poslanika kao dokaz ljubavi prema Allahu, onda je to isto vrijeme i dokaz ljubavi prema samom poslaniku alejhi selatu. Pa kaže uzvišeni Allah, reci ako Allah volite mene slijedite, Allah će vas voljeti, grijehe vam oprosti. Kaže Hasan al-Basri, neki ljudi su tvrdili da vole Allaha, pa ih je Allah iskušao ovim ajetom. Neki ljudi su tvrdili da vole Allaha, pa ih je Allah iskušao ovim ajetom, reci ako Allaha volite, mene slijedite, to je poslanika slijedite. Ako uistinu tvrdite da volite Allaha. Znači najveći dokaz te iskrene ljubav prema Allahovom poslaniku alejhi selatu vesselam je njegovo slijeđenje, a bez toga sve tvrdnje da se poslanik voli su lažne. I nažalost mi danas to pitanje aktualno, danas je slijeđenje poslanika, slijeđenje sunneta i tako dalje. I uistinu, bez obzira na sve okolnosti, sve propuste, oni koji su najdosljedniji u slijeđenju poslanika alejhi selatu vesselam, oni ga najviše i vole. Oni su mu najbliži i Allah njih najviše voli. Drugo je poštivanje i uvažavanje Allahovog poslanika sallallahu ta'ala alejhi ve sellem, a ono se čini jezikom, srcem i djelom. Mora poslanika poštivati, ne smijemo ga nikakvim gestom, ni riječju, ni tekstom uvrijediti, umanjiti njegovu vrijednost. Kao što su nažalost ne muslimani, mnogi muslimani na neki način omalovažavali poslanika alejhi selatu vesselam, negativno pisali o njemu, omalovažavali njegov sunnet, govorili o sunnetu da to nije izvor islama, da je to poslanikovi štihad, njegovo slobodno mišljenje, njegovo proizvoljno mišljenje, da se on ne mora slijediti, nego da samo Kur'an mora slijediti. A svima je jasno da se Kur'an ne može bez sunneta ni razumjeti ni slijediti. Kažem, nažalost, mnogi su pisali negativno poslaniku alejhi selatu vesselam. Kada je u pitanju uvažavanja, veličanja Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, to je ovo o čemu sada govorimo, postoje dvije krajnosti. Prvo je, znači, nepoštivanje prava Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem,
u što spada potvaranje poslanika za neiskrenost, nepravdu, neispunjavanje emaneta, odbacivanje hadisa i sunneta, to je malo o čem sam malo prije govorio, kao izvora šerijeta, odbacivanje pojedinih hadisa za koje tvrde da ih razum ne može prihvatiti i da ne važi za određena vremena, i to je nepoštivanje poslanika. Ako je hadis vjerodostojan, pa makar ga mi ne mogli razumjeti, to je naša slabost, naš nedostatak. Mi ga moramo prihvatiti i kazati da je to poslanik, ali sallallahu alejhi ve sellem rekao da je to istina, da je hak. Kao što imamo, jeli, neke hadise koji govori o Allahu subhanahu wa ta'ala njegovim svojstvima, koji je poslanik ali sallallahu alejhi ve sellem rekao, znači preko objave da je to, da su to Allahova svojstva, onda jesu, onda moramo prihvatiti kao takav. Ovo također spada isto i nedonošenje salavata na poslanika sallallahu alejhi ve sellem kada spominje njegovo ime. Ti isti mislioci koji ni podaštavaju sunnet Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, bez obzira koliko postigne, neće doći stepen nijednog običnog ashaba. Ima mnogih ponavljanih mislata i autora među muslimanima koji sebi dozvoljavaju da pišu, da malo analiziraju oni dublje ličnost poslanika alejhi salatu vesselam, da mu nalaze mahanje nedostatke. Posvetiti se tome, nisu posvetili da izučavaju njegov život, njegov put i pravac. Dosta je takvi, kažem. Prve generacije muslimana su najbolji primjer poštivanja i uvažavanja poslanika alejhi salatu vesselam. Mi trebamo uzeti kao uzor. Kaže, kada bi se spomenuo ime Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam, ili kada bi se spomenuo njegov hadis, na licima im bi se vidjelo poštivanje i veličanje. Poštivali su svaku riječ. Dok bi se spomenuo poslanik alejhi salatu vesselam, oni bi to pomno slušali, bili bi puni poštovanja, pa makar ne bio poslanik na tom mjestu. Kaže Muhammed ibn al-Munkadir, on je poznati muhaddis, kaže kada bi bio upitan za neki hadis, poznavao je mnoštvo hadisa, kada bi bio upitan za neki hadis, on bi zaplakao. Iz poštovanja i ljubavi prema poslaniku alejhi salatu. Mi kada govorimo o ovim primjerima, ovim našim crnim vremenima, mnogi to ne razumiju, jer naravno ne razumiju. I mi ne razumijemo vrlo često sahabe zašto su nekad plakali, zašto su nekad bili tako oprezni kada je u pitanju poslanikov hak ili odnos na poslaniku. Oni su to mogli da doživi jer su oni bili na visokom stupnju imana i morala. Kaže Abdurrahman ibn Mehdi, kaže kada bi citirao hadis Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, naredio bi prisutnima da šute, da ništa ne govori, i proučio bi ajet la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabi, i ne dižite glasove iznad glasa Allahovog poslanika. To je znači prva krajnost, nepoštivanje poslanika. A druga krajnost je uzdizanje i veličanje poslanika iznad mjesta koje mu je Allah dao. Kao recimo što je vjerovanje da je on poznavao gajb, sve što je skriveno. A poslanik alejhi salatu vesselam je to negirao i Kur'an to negira. Kaže, ja da poznajem gajb, umnožio bi dobro, jer postao bi bogat. Kaže, ne bi me nikakvo zlo zadesilo. Mi znamo da je poslanik alejhi salatu vesselam običnog čovjeka, da su ga znali zadesiti nevolje i bolesti i tako dalje, jer je bio običan čovjek, nije bio neuzbilani Bog i Božji sin. Kaže, recimo, ili vjerovanje da je on postojao prije stvaranja svijeta, kao što vjeruju neke zabludile sekte među muslimanima, da je poslanik bio stvoren prije stvaranja svijeta, prije stvaranja kosmosa. I da je svemir stvoren, to zabluda, ali svašta se nađe među muslimanima, da je svemir stvoren od njegova nura, cijeli svemir stvoren od njegova nura i mnoga druga, recimo, neispravna vjerovanja koja nemaju nikakve osnove u islamu. Kaže poslanik alejhi salatu vesselam u hadisu koji nam je poznat, ne uzdižite me kao što su kršćani uzdigli Isa, sina Merjemina. Ja sam samo Allahov rob, pa recite Allahov rob i poslanik. Jednostavno, on je čovjek, on je Allahov rob i poslanik. Odabran je po tome što je poslanik, a on je čovjek kao i mi. Kršćani su po ovom pitanju zastranili, pa su od Isa napravili neuzbila Božjih sina ili Boga. To je čista laž. Zato je poslanik alejhi salatu vesselam upozorio ovaj umet da to ne radi. Nažalost, mnogi među muslimanima, mada to nije doživjelo među muslimanima, uzdizali su i udižu poslanika iznad mjesta i deređe koja mu pripada i naravno to, kažem, nije se raširilo muslimanskom umetu. Poslanik alejhi salatu vesselam nije poznavao ni gajb, nije poznavao ono što se desi, osim ono što ga Allah obavijestio. Niti je mogao, niti sad može pribaviti korist ili otkloniti štetu. Među muslimanima je najraširenija pojava što umjesto Allaha moli poslanika. To imate recimo u Indiji, u Pakistanu, u nekim dijelovima, znači arapskih zemalja, gdje se obraćaju poslaniku, mole poslanika, dođu na hadž. Obraćaju se poslaniku, oni koji su bili mogli to primijetiti. Pa prizivaju ja Resulullah, ja Resulullah, dođu kod njegovog kabura, ja Resulullah, ja Resulullah. To je čista zabluda, neznanje. Poslanik alejhi salatu vesselam, on je, kaže Kur'an, inneke mejitun, pa innehu mejitun, niti ćeš umrijeti, ti si mrtav, i ti si smrtnik i oni su smrtnici. Poslanik alejhi salatu vesselam ne može sada nam pomoći, niti usrati našu dobu. On nije Bog. Uzvišeni Allah je taj kome se obraća. Od dokaza ljubavi prema Allahovom poslaniku alejhi salatu vesselam je često sjećanje na njega i želja i žudnja za njegovim viđenjem. Svaki pravi vjernik bi volio da je živio u vrijeme poslanika alejhi salatu vesselam, ili da je makar vidio poslanika jedan put u životu. I to je dobar znak,
Jer ako nismo vidjeli poslanika alejhi salatu vesselam u najmanju ruku, ako nismo živjeli sa njim, imamo nadu da ćemo ga, ako umremo sa imanom, da ćemo ga vidjeti na onome svijetu u okviru Allahove milosti i rahmeta, kada budu okupljeni svi poslanici, vjerovjesnici, dobri ljudi, šehidi i ostali odabrani Allahovi robovi. Kao što se navodi u onom ajetu i onoj dovi, Gospodaru naš učini nas u društvu vjerovjesnika, poslanika i šehida i odabranih ljudi, a to je uistinu lijepo društvo. To je najbolje društvo. I zato sama pomisao da će nas iman i djelo odvesti u džennet do takvog društva, kojem su svi poslanici i među njima odabrani poslanik Muhammed alejhi salatu vesselam, znači daje nam dovoljno snage i motiva da ustrajemo na pravom. Posebno ovim vremenima kada je mnoštvo ljudi u zabludi, kada je malo onih koji su na pravom putu. I to ne treba da čovjeka obmanjuje, jer često mnoštvo nečega obmanjuje čovjeka, pa kaže vidi oni svi misle ili govore ovako, pa mu to izazove sumnju, ne daj Bože, u njegovu vjeru i u pravi put. Poslanik alejhi salatu vesselam nas obavijestio da će od ovoga umeta, ovo je zanimljiv hadis jedan, da će od ovoga umeta pojaviti ljudi koji bi dali sve da ga vidi. Pa kaže Ebu Hurajra radijallahu anhu prenosi, kaže od sedbenika umeta koji će me najviše voljeti su ljudi. Znači, dobro zapamtite ovaj hadis, kaže poslanik alejhi salatu vesselam, od sedbenika umeta koji će me najviše voljeti su ljudi koji će doći poslije mene. Jedan od njih bi uložio u svoju porodicu i metak da me vidi. Hadis bilježi Muslim. Kada je Bilal bio na samrti, njegova žena je povikala teško njemu. Kada je Bilal, poznati muezin, bio na samrti, njegova žena je povikala teško njemu. A on je odgovorio, blago njemu, sutra ćemo susreti dragi naše Muhameda i njegove ashabe. Tako su ashabi gledali na smrt, tako su oni gledali, i tako su uvažavali i voljeli poslanika Muhameda alejhi salatu vesselam. Znači, gorčina njegove smrti i rastanka s ovim svijetom, to nije jednostavno, je ublažila ta slast žudnije za Allahov poslanika. Jer kad žudimo za ahiretom i kad volimo ahiret, onda nam smrt nije ni teška. To jeste, u tome jeste težina i lahkoća smrti. Kad volimo ahiret, kad su naša srca ispunjena i misli ispunjena ahiretom i ljubav prema Allahovom poslaniku i željom da što prije se susretnemo sa imanom, onda nam svaka nevolja postaje lahka. I nije nam žao ni dunjaluka, ni svega na dunjaluku, i nije nam žao našeg života. Zato ashabi nisu žalili kada bi umirali, za razliku od nas. Četvrti dokaz ljubavi prema Allahovom poslaniku alejhi salatu vesselam jeste ljubav prema njegovom sunnetu, njegovoj praksi i onima koji pozivaju i slijede sunnet. To je također dokaz ljubav prema poslaniku. U njih spadaju, znači među njih spadaju svi oni koji pozivaju i štite sunnet od prvih generacija muslimana pa do sudnjega dana. Ne možemo zamisliti čovjeka da voli, da kaže da voli poslanika alejhi salatu vesselam, a da mrzi njegov sunnet. Pa se uzbila i smijala sa sunnetom, pa se smijala sa nekom poslanikovom praksom. Iako zna da je to vjerodostojan hadis. I takav luksuz sebi ljudi dozvoljavaju, nažalost muslimani. Mi možemo nešto ne prihvatiti ili ne prakticirati u svom životu zbog određenih ovih ili onih razloga. Ali ismijavati se s nečim što je opće poznato da je to poslanik alejhi salatu vesselam radio, pa makar bilo samo i pohvalno, ne bilo obavezno. To je opasna stvar. Koja može da pečati srce čovjeka, da više nikada ne progleda svojim srcem, da više nikada ne prepozna istinu. A nažalost i to ljudi sebi dozvoljavaju. Neuzbiljno. Posebno to aktualno znate ovim vremenima, ili kada čak ljudi mrze, postavljaju pitanje da su uopće muslimani oni koji hoće da slijede sunnet Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam. Omalovažavaju i nazivaju raznim imenima i tako dalje. To je sve prije svega može biti zbog slabog imana, prvom redu, slabe vjere. Sve dolazi od slabe vjere. Nije to pitanje znanja. Mi ne možemo govoriti danas o neznanjivom vremenu razvijene tehnologije, knjiga, kaseta, mobitela, interneta i tako dalje. Kako da govorimo o neznanju? Možemo govoriti o neznanju nepismenih ljudi, ali kada su pitanje pismeni ljudi koji znaju čitati, pisati, koristiti sredstva, onda ne možemo govoriti o neznanju. Neki islamski učenjaci spominju neke osobine preko koji ćemo prepoznati ljubav prema Allahovom poslaniku alejhi salatu vesselam, pa kaže da žali i da mu je teško što nije živio u vrijeme Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam, da izvršava ono što je poslanik naredio i da se kloni onoga što je zabranio, da pomaže njegovu sunnet i da ga čuva od laži potvrde. To su znači također neki znakovi ljubavi, iskrene ljubav prema Allahovom poslaniku alejhi salatu vesselam. I još ćemo na kraju navesti odnosno plodove ljubav prema Allahovom poslaniku alejhi salatu vesselam, hadis koji je vama svima poznata, prenosi ga Enes ibn Malik, da je poslanik alejhi salatu vesselam rekao: "Salatun man kunna fihi wajada bihinna halawata al-iman, an yakuna Allahu wa rasuluhu habbu ilayhi mimma siwahuma, wa yuhibbu al-mar'a la yuhibbuhu illa lillah, wa an yakraha an ya'uda fi al-kufri kama yakrah an yuqdada fi an-nar." Kaže, tri stvari koliko se nađu kod vjernika, osjetit će slast imana. Znači imate vjernike koji ne osjećaju baš slast imana, vjeruju, ali ta slast imana je negdje zagubljena. Osjeća slast imana, kaže da mu je Allah i njegov poslanik draži od svega ostalog, da voli čovjeka samo radi Allaha, znači nema radi koristi, radi interesa. I da mrzi povratak u nevjestvo kao što mrzi da bude bačen u vatru. Ne može pomisliti da se vrati u nevjestvo i u grijeh kao što ne može pomisliti da ga neko baci u vatru. Boji se.
neće im da misli. Znači ovu slast koju govorimo ne može opisati nikom. Ona nju može samo dokučiti onaj koji osjeća u svom srcu. Ona se ne može opisati. Zato postoji danas nerazumijevanje među muslimanima. Među ovima i onima, moramo tako kazati da bi se bolje razumjeli, ne razumiju jedni drugi. Ne razumiju. Oni koji žele da detaljno, u detalje žive kao što žive poslanik alejhi salatu vesselam, mnogi ne razumiju. Nažalost, kažem, ima među muslimanima oni koji ne znaju, pa iz svog neznanja ne razumiju, pa ih smatraju ovakvim momentima. Krajnji ishod ove ljubavi je da će čovjek na onome svijetu biti sa onim koga voli. Ovo je znači vrhunac. Govorili smo ljubav prema Allahom poslaniku alejhi salatu vesselam. Krajnji ishod i rezultat jeste da će čovjek biti na onome svijetu sa onim koga voli. Na ovome svijetu. Ko volimo ovoga umjetnika ili nekakve ličnosti moderne ovog doba, neuzubillah, možemo sa njima i završiti na ovom svijetu. A uglavnom se radi o nemoralnim osobama bez vjere. Zato se prenosi od Enes ibn Malika, jedan čovjek upitao vjerovjesnika, sallallahu alejhi ve sellem, kada će sudnji dan? Ashabi su postavili različita pitanja. Ono što je interesovalo čovjeku, kada će taj sudnji dan, jer je na govište. Poslanik ga je upitao, šta si pripremio za njega? Pogledajmo pitanje, njim odmah dao odgovor. Šta si to pripremio za sudnji dan? Kaže mu čovjek, kaže Ashab, nisam za taj dan pripremio ni mnoštvo namaza, ni posta ni sadaka. Misli se na dobrovoljni namaz i post i sadaka. Kaže, ali volim Allaha i njegova poslanika. A poslanik alejhi salatu vesselam na to reče, odgovori, ti ćeš biti sa onim koga voliš. Vidimo i u ovom hadisu da je islam vjera široka, da otvara mogućnost čovjeku, da zaradi, da se spasi. Islam nije skučen, na pojedince ili na grupe. Islam je otvoren svima, bujru. I nije teško postići Allahovu milost. I ono što je na kraju najbitnije, njegov opus. Kaže Enes ibn Malik, kaže, nismo se ničemu više obradovali kao što su se obradovali poslanikovim riječima. Ti ćeš biti sa onim koga voliš. Tako se obradovali ovim riječima, kao ničemu drugom. Kaže Enes, ja volim Allahu poslanike, Abu Bekra i Omera. Kaže, nadam se da ću zbog te ljubavi biti sa njim. Čovječe, nemoj da te obmanjuju riječi. Čovjek je sa onim koga voli. Onaj ko nekoga voli i slijedi ga u stopu. Nećeš stići i pridružiti se dobročincima dok ih ne budeš u stopu slijedio. Njihove se upute držao, slijedio njihov sunnet i jutrom i večerom njihovim putem išao. Nastojeći da budeš od njih, slijedi njihov put i pravac pa makar i neka djela njihova propuštao. Jer najvažnija stvar je da se ustraja na tom putu. Zar ne vidiš Židove, kršćane i sledbenike strasti kako voli svoje poslanike, je činjenica, a nisu sa njima, zbog toga što suprotno postupaju njihovim riječima i djelima i ne slijede njihov put, pa će im prebivalište biti vatra, a utječemo sa Allahom dželešanu.